Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sve što nam Allah daje u životu nije ništa slučajno. Zato treba imati jedan pravilan rezon prema tim događajima ili iskušenjima koje nam Allah dželle šalje. Možda tu se krije veliko dobro, a mi mislimo da je to zlo. Zato mi ne znamo, Allah zna. Evo primjer kroz Jusufa alejselama, jel da je ono kad mi sagledali njegov život, šta su braća od njega uradila, kroz bunar, kroz zatvor, iskušenje sa ženama, a šta na kraju Jusuf dobiva? Dobiva da bude glavni rizničar u Egiptu, kod vladara. I kad su mu došla braća po hranu, njegov sin je već narastao i on svom sinu objašnjava šta su braća od njega uradila. I sad vidi on svoje amidže i kaže ocu Jusufu alejselama, babo, zar ćeš im dati ranu, a takva braća protiv tebe bila. Mi bi rekli, sad ćemo vidjeti, hoćete li dobiti, šta ste vi od mene radili. Ne, Jusuf alejselama kaže, ja daću im, jer da nije bilo moje braće i onoga što su mene činili, ne bi ja sad bio ovo što jesam. Prema tome, znači moramo proći kroz teška iskušenja ili ispita da bi dobili neku veličinu. Ne može se fakultet završiti bez ispita. Znači mora i biti ispiti da bi dobio neko priznanje. I Jusuf alejselam shvata kao milost to i bunar i zatvor je ne bi bio vezir, ne bi bio rizničar. A šta je druga veličina tog iskušenja? Jer onda je brać to prigovorio da im je nabio to na nos, oni bi još gori bili. Nego kad im je rekao ja vam halalim, vama oprosti, nekam Bog oprosti. Šta rade tada Jusufa braća? Padaju na seždu i priznaju svoj grijeh. Oni dolaze tobe, to je veličina. Ili primjer, evo Aiše, da sad tim rezonima završimo iskušenja, teško je kad te neko potvori, kao što su Aišu potvorili. Ženu Pejgamberovu, ćerku Ebu Bekrovu, zamislite, munafici su smili potvoriti. Nije bilo Boga strah da tako nešto reknu da je nepoštena i neuzubillah. I da su pojedini vjernici počeli vjerovati u to. Ona mjesec dana nije spavala, ona je stalno plakala, jer teško je kad te neko potvori. I šta da kaže, da reknem da sam poštena, nećem vjerovati, a da reknem da sam uradila, kako ću reći ono što nisam uradila? Ali je bilo i tada ashaba koji su rezonovali kako treba, govorimo o rezonima. Pa kad je jedno ženeno pošla pričati, a da li je to baš tako? Isto sad kad bi neku hođinicu ili hođu potvorio, rekli bi, sumljivo je to, mora biti tu istini. A on njoj kaže, Ejub Ensari, svojoj ženi, šta ti čuješ to Aišu? Kaže, bil ti uradila to što se priča za Aišu? Bil ti zinalku uradila? Pa kaže, ne bi. Pa kad ne bi ti uradila, pa zar će onda to uraditi žena Pejgamberova? Jesi to ti bolja od Aiše? Ti ne bi, a biva Aiša bi. Kako ćeš onda vjerovati munaficima, tim pokvarenim dušama? Ali šta je pointa? Na kraju šta se dešava? Aiša trpi. Trpi i tako kad nas neko dobro natreha, to je isto kad njivu toriš đubretom. Ono smrdi i boli, ali njiva koja se dobro potori, kasnije dobro rodi. Prema tome što nas više đubre i tore, sve će biti veća fajda na ahiretu. Samo se strpimo. I na dunjalku. A šta se dešava na kraju sa slučajima Aiše? Allah njezin slučaj objašnjava suri Nur. Allah stoji iza njezinog slučaja. Allah obejanjuje njezin slučaj. Zar nije to ponos, najveći ponos da Allah kaže da je Aiša nevina i čista od svih tih munafičkih spratki? Eto, to je rezon tih iskušenja, da znamo sve što nam Allah dželle daje, pa i kad je bolest nas čisti ili čuva, uglavnom ništa nije slučajno, pa budimo samo strpljivi, bit će fajde.